mi nakratko idemo da pogledamo ima li uopšte u Izraelu i Palestini bosansko-hercegovačkih državljana. Izvještaj o stanju i situaciji naših državljana za FES je poslao Duško Kovačević, ambasador Bosne i Hercegovine u Izraelu. Ambasada od početka sukoba u pojasu Gaze nije zaprimila ni jednu informaciju o povrijeđenim ili eventualno stradalim građanima Bosne i Hercegovine. Juče je bilo nekoliko poziva naših građana koji imaju dvojno državljanstvo i mi smo ih obavijestili da u ovom trenutku niko iz našeg regiona ne organizuje evakuacijske letove, te da ostaje jedino opcija napuštanja države komercijalnim letom. Informisali smo ih s kojim kompanijama bi to bilo najbolje uraditi, a koje još uvijek lete ka Izraelu. Naša državljanka koja nas je kontaktirala kasno preksinoć odletjela je iste noći za Veneciju. Javila nam se i zahvalila na svim informacijama koje smo joj pružili, a koje su joj pomogle da bezbjedno napusti Izrael. Napominjemo da smo za Istu i njeno dijete bili obezbijedili smještaj. S obzirom da naši građani nemaju obavezu da se javljaju ambasadi, mi nemamo informaciju koliko ih ima u Izraelu. U svakom slučaju, spremni smo da pomognemo svima u skladu sa našim mogućnostima. Aerodrom Ben Gurion je otvoren za saobraćaj, ali sve više kompanija otkazuje letove. Tokom jučerašnjeg dana više puta je oglašavana uzbuna u Tel Avivu. Noćas i jutros je mirno. Ambasada Bosne i Hercegovine do daljnjeg ne preporučuje putovanje u Izrael.